Kako su istakli iz Zavoda za javno zdravlje, epidemiološka situacija u Sremu je i dalje vrlo ozbiljna, ali kontrolisana. Prema posljednjim informacijama štaba za vanredne situacije, najviši procenat novoobolelih na 100.000 stanovnika trenutno ima opština Pećinci. Stope incidence trenutno najviša je u opštini Pećinci i ona iznosi 142 lica na 100.000 stanovnika, a stope prevalencije, odnosno ukupan broj obolelih na broj stanovnika, najviše imaju opština Ruma i opština Inđija. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Sremskom okrugu je 1283 lica, od kojih najviše ima u Sremskoj Mitrovici 405 lica, Rumi 297 lica, Inđiji 257 lica, Staroj Pazovi 111 lica, Pećincima 93 lica, Šidu 85 lica, Irigu 35 lica. U COVID centru opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici trenutno leže 173 pacijenta, od kojih je 153 pozitivno, a 20 je na respiratoru. Primećen je veći broj novobolelih mlađih osoba, kaže dr. Malobabić. Veći je broj mlađih ljudi među obolelima i naši stariji su građani koji imaju neke druge pridružene bolesti, su isto često u prilici da teže podnose u bolest od mlađih naših sugrađana. Što se tiče stanja u opremi, bolnica je primila nove respiratore, tako da je sad trenutno broj respiratora u opštoj bolnici 26. Kako je istakao načelnik Gradske uprave za saobraćaj, komunalne i inspekcijske poslove, od danas stupaju na snagu nove mere koje je donela Vlada Republike Srbije, a sa kojima su se uskladile i sve lokalne samouprave. Istakao je da hamburgerije rade do 21 čas, šaltersku prodaju mogu da vrše od 21 do 23 časa, dok dostava se vrši 24 časa. Pojasnio je i rad Mitrovačkog Stop Shopa. Nemojte da buni naše gledaoce Stop Shop. Stop Shop jeste tržni centar, međutim on ima sve karakteristike prodavnica mešovite robe, zato što svako od njih ima svoj sopstveni ulaz, nemaju zajedničke hodnike, nemaju zajedničke stepenište i sve one druge zajedničke prostorije, tako da oni posluju kao i svi drugi objekti, do 21 čas. U Mitrovačkoj COVID ambulanti već nekoliko dana unazad je kontinuiran broj pregleda, kreće se oko 200, a primećen je i veliki broj kontrolnih pregleda, što je veoma pozitivno.